Još jedna realizacija kapitalnog projekta startovala je danas u Opovu. U okviru projekta rekonstrukcije vodovodne mreže na teritoriji opštine Opovo krenuli su radovi na zameni starih azbestnih cevi sa novim polietilenskim u jednoj od dve glavne opovačke ulice Borisa Kidriča. Početak radova se izvodi na ulazu u Opovo iz pravca Sevkerina. Povodom početka radova gradilište su obišli predsednik opštine dr. Zoran Tasić i direktor javnog preduzeća Mladost Opovo Dragan Živković. Predsednik opštine najavljuje nastavak ovih radova u sporednim ulicama, ali i u ostalim opštinskim mestima. Još jedan veliki projekat opštine Opovo. S ovim projektom sistema vodosnabdevanja i zamena starih azbestnih cevi polietilinskim nastavljamo i dalje. Posle ove ulice Borisa Kidriča nastavljamo sa glavnom ulicom, to je Bratstva jedinstva prema Barandi, i sukcesivno ćemo raditi sledeće ulice Maksima Gorkog, 2. oktobar, tako da završamo sve poprečne ulice. Očekujemo da ćemo deo sredstava koja su neophodna za realizaciju ovog projekta dobiti kako od Fonda za kapitalna ulaganja, tako i od Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima, i očekujemo aplikaciju, znači opštinsku aplikaciju do kraja ove godine. U 2018. godini nastavljamo sistem vodosnabdevanja ne samo u naseljenom mestu Opovo, već u Barandi u Sakolama. Kao što sam rekao, očekujemo aplikacijom kod republičkih i pokrajinskih organa i očekujemo da će i ova naseljena mesta napokon dobiti nove polietilinske cevi i da će ove stare azbestne cevi napokon otići u istoriju. Prvi metri linije vodosnabdevanja su iskopani, a ispred izvođača radova firme GP Graditelj NS, šef gradilišta Darko Pavlović poručuje da će projekat biti završen u roku. Saradnja sa lokalnom samoupravom je mnogo dobra. Ovo je već treći projekat koji sarađujemo. Do sad je urađena rekonstrukcija ulice Stanka Tomića, vodovod isto. Radili smo prečistač otpadnih voda prošle godine, ove godine radimo rekonstrukciju ulice Borisa Kidriča i rok za izvođenje ovih radova je 70 dana. Tako da očekujemo da ćemo izvesti radove u roku. Ako ne bude možda nekih vremenskih neprilika, tako da bi trebalo da se izveze u roku radovi. Direktor JP Mladost Opovo Dragan Živković izražava zadovoljstvo jer će komunalno preduzeće prvi put biti direktno uključeno u realizaciju jednog projekta koji finansira pokrajinska vlada u saradnji sa lokalnom samoupravom. Iskreno čast mi je danas što sam prvi put ispred javnog preduzeća Mladost koji je direktno uključeno u koordinaciju jednog projekta koji finansira pokrajinska vlada u saradnji sa lokalnom samoupravom. Tako da prvi put, znači od postojanja ove firme, mi smo direktno uključeni u samo izmeštanje vodovodne mreže, tako da saradnja između nas i izvođača svodit će se na to da što bolje bude izveden projekat, odnosno da svi korisnici budu zadovoljni. Projekat rekonstrukcije vodovodne mreže u ulici Borisa Kidriča u Opovu u dužini od 2396 metara finansiran je od strane Uprave za kapitalno ulaganje autonomne pokrajine Vojvodine. Vrednost projekta je preko 17 miliona dinara, a deo se finansira iz budžetskih sredstava lokalne samouprave.